Visoke dnevne temperature tokom proteklih februarskih dana uslovile su ranije kretanje vegetacije kod svih voćnih vrsta i na području opštine Šid. Pre svih cvet se pojavio kod badema i kajcije, a krenula je pojava pupoljaka i kod breskve i nektarine. Kako je trenutno stanje u samom voćnjaku, vidjeli smo kod dugogodišnjeg voćara Danila Štefančeka iz Bikić Dola. Baš da je u februaru već toliko napupilo nije bilo. Bilo je u martu, ali kažem, onda u aprilu je došlo mraz i stuko je. Baš tako rano nije. Možete pogledati, evo snimit ćemo i tu badem taj, on je procveto pre 10 dana već. To nikad za nikad tako rano nije vegetacija počela da radi. Mislim da ne znam šta da vam kažem. Da je dobro, nije dobro, a iz ove kože nikud. Naš sagovornik kaže da je za sada neizvjesno kako će se kretati vegetacija u narednom periodu, a da to ne zavisi od samih voćara koji su orezali svoje zasade i izvršili i prvi tretman i pripremni su za dalju zaštitu svojih voćnjaka.